Mercado. Zbog neradnog dana u četvrtak 21. novembra, Mercator za svoje kupce penzionere odobrava popust od 10% danas 22. novembra, a vlasnike Pika kartice sutra 23. novembra nagrađuje duplim Pika bodovima za kupovine u svim Mercator marketima u Banja Luci, Gradišci, Brčkom, Prijedoru, Kotor Varoši i Laktašima. Ostvarivanje popusta od 10% za penzionere u Mercatoru je jednostavnije i brže uz pokaz Mercator Pika kartice sa oznakom članstva u klubu Senior. Uz ostvarivanje popusta članovi kluba dobijaju i bodove na Pika kartici i na taj način ostvaruju i dodatni popust te brojne pogodnosti tokom bonitetnog perioda. Mercator, vidimo se opet. Mercator Banja Luka kontinuirano nagrađuje vjernost svojih kupaca, korisnika Mercator Pika kartice i nudi im mnogobrojne uštede prilikom kupovine. U subotu 23. novembra duple Pika bodove dobijaju vlasnici Pika kartica u svim prodajnim jedinicama Mercatora Banja Luka, kao i u multibrand trgovini Modiana, Intersportu i parfimeriji Butiku u Banja Luci. Pored duplih bodova, korisnici platno-kreditne Pika kartice imaju i mogućnost ostvarivanja značajne uštede tokom bonitetnog perioda, te kupovine na odgođeno plaćanje do 30 dana ili na rate do 12 mjeseci bez kamata i dodatnih troškova. Krediti se odobravaju za kupovine proizvoda iz programa tehnike, tekstila, galanterije, sportske opreme, posuđa i igračaka u Mercator marketima, kao i u multibrand trgovini Modiana, trgovini sportske opreme Intersport i parfumeriji Butik u Banja Luci. Kupovina sa Mercator Pika karticom svojim vlasnicima konstantno donosi pogodnosti kako u Mercatoru, tako i kod drugih vanjskih partnera s kojima Mercator redovno proširuje saradnju i na taj način omogućuje posebne popuste za svoje vjerne kupce. Mercator u akciji. Svinjski but bez kosti, kilogram 8,79. Slanina Delikates, kilogram 14,99. Deterđent za veš Tide, 3 kilograma, 7,79. LED televizor Toshiba, 499,90. Uz uštedu od 105 km. Mercator, vidimo se opet!